Za najbolje odigranu utakmicu ovog proleća fudbaleri Partizana nisu dobili aplauze, igrali su pred sablasno praznim tribinama, a da je navijača bilo, pitanje je ko bi večeras dobio veće ovacije. Da li Saša Ilić, koji je prvi put u karijeri postigao na jednoj utakmici dva gola izvan 16-terca, prvi već u prvom minutu, ili mladi Aksentijević, koji je bio začetnik ove, ali i svih ostalih akcija koje su završavali ili pogotkom ili šansom. Ekipa Jagodine nije došla da se brani i na tome im treba čestitati, ali sa kakvom idejom su krenuli u Beograd nismo mogli da saznamo, jer im fudbaleri Partizana jednostavno nisu dozvolili da bilo šta pokažu na terenu. Već u 10. minutu bilo je 2-0, strelac Dijara na odličan centar šut Eduarda. Crnobeli su sve vreme kontrolisali meč, što je rezultiralo trećim golom u mreži gostiju u 44. minutu. Dijara je ponovo bio strelac, a centrirao je naravno Aksentijević. Grant je inače na ovom meču, što zbog povreda, što iz taktičkih razloga, odmarao Markovića, Miljkovića i Tomića, a ekipa koja je odigrala prvih 45 minuta izmamila je treneru veliki osmeh na licu. U drugom poluvremenu najpre se zatresla prečka golmana Stojkovića nakon odličnog udarca Gorana Gogića, ali samo 4 minuta kasnije Saša Ilić postigao je četvrti gol za Partizan, ostavivši bez daha saigrače, ali i novinare, još jednim fantastičnim golom. Ekipa koja je odigrala drugo poluvreme, umjesto Volkova koji se povredio, ušao je Stanković, umjesto Babovića Tomić i umjesto Eduarda Smiljanić, malo je usporila igru crno-belih, ali bilo je kasno za Jagodince da makar postignu počasni pogodak. Ekipa Jagodine večeras stvarno nije imala šanse da ozbiljnije ugrozi Partizan. A ukoliko crno-beli budu u stanju da ovakvu igru ponove u nastavku takmičenja, onda nas sigurno očekuje najpre kvalitetan večiti derbi.